Generalni direktor Roskosmosa Dmitrij Rogozin ocijenio je povodom 4. aprila, dana kada je formira NATO, da alijansa predstavlja glavnu prijetnju svijetu i pozvao njene članice da zapamte da ih Rusija posmatra iz svemira. Voleo bih da se moji stari poznanici sa posla u Briselu, posebno generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg, na rođendan NATO-a zadive svojoj kancelariji koristeći satelitski snimak sa letelice Roskosmosa. Momci, posmatramo vas, imajte to na umu, napisao je Rogozin na Telegramu. On je uz objavu podelio i satelitski snimak sedišta alijanse u Briselu, koji je napravio ruski satelit Resurs P, navodi RIA Novosti. Rogozin je podsjetio da su 4. aprila 1949. godine predstavnici 12 zemalja Belgije, Velike Britanije, Danske, Islanda, Italije, Kanade, Luksemburga, Holandije, Norveške, Portugalije, Sjedinjenih država i Francuske potpisali Severnoatlantski ugovor. Tako je rođen NATO, glavna prijetnja cijelom svijetu koji je preživio drugi svjetski rat, naveo je Rogozin.